Odbornička većina Skupštine grada usvojila je sve tačke dnevnog reda na julskom zasedanju, ali bez dodatnih obrazlaganja i pojašnjenja, jer je odbornička grupa Pirot protiv nasilja blokirala govornicu i nije učestvovala u radu Skupštine. Usvojena je odluka o ispravljanju tehničke greške u planu detaljne regulacije autobuska stanica, odluke o izradi regionalnog plana upravljanja otpadom za grad Pirot i ostale opštine okruga do 2033. kao i odluke o davanju saglasnosti na aneks 3 ugovora o javno-privatnom partnerstvu za usluge rekonstrukcije i održavanja sisteme javnog osvetljenja kojim se definišu naredne faze uštede električne energije. Odbornici su usvojili odluku o usvajanju plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa na teritoriji grada i odluku o usvajanju programa gasifikacije i predloga za izbor strateškog partnera za realizaciju programa gasifikacije. Ja ću vas podsjetiti da smo mi na majskoj sednici doneli odluku o pristupanju izradi programa gasifikacije. Umeđu vremenu smo izabrali obrađivača plana koji je nama dostavio program gasifikacije. Ono što je ključno i što treba građani da znaju, a to je obrađeno i planom detaljne regulacije koji takođe danas treba da bude obrazložen, sama gasifikacija će se odvijati, da tako kažem, u nekoliko faza. Prva faza je izgradnja takozvanog gasa srednjeg pritiska do 16 bara, to je gasovod koji ide od magistralne stanice koja se nalazi ispred Poljske Ržane i do ulaza u Pirot kod Kasarine se deli, da tako kažem, i imamo dve nove trase srednjeg pritiska. U narednoj fazi predviđena je izgradnja gasovodne mreže za individualne korisnike. Programom je predviđena izgradnja mreže za 18 sela koja gravitiraju ka gradu. Programom je dat način priključenja, znači data je cena priključka od 91.000 dinara za individualne korisnike. Bitno istaći da u toku gradnje ko bude sklopio ugovor imaće pravo na 20% popusta. Celokupni postupak gasifikacije će biti izvršen na osnovu ugovora, trojnog ugovora između grada Pirota, koji će pružiti logističku podršku realizaciji projekta, Srbija gasa kao ključnog partnera koji je i investitor i kasnije će vršiti distribuciju prirodnog gasa do krajnjih korisnika i naravno predloženog strateškog partnera koji će vršiti poslove izgradnje gasovodne mreže na teritoriji celog grada. Na sednici su usvojeni i izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem javnih preduzeća za prošlu godinu. Sva javna preduzeća posluju pozitivno. Mislim da je to jako dobro. Ako posluju pozitivno, onda ostaje novac i za investicije. I kažem, žao mi je što, nažalost, eto, nismo uspeli danas sve to da prezentujemo i pred vama. Na sednici Skupštine grada usvojena je izmena odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, kao i odluka o formiranju i načinu rada lokalne komisije za kapitalne investicije grada Pirota.